Odbojkaški savez Bosne i Hercegovine kao i odbojkaški klub Radnik su organizatori domaćin Balkanskog šampionata za juniore koji se igra u Bijeljini. Na Balkanijadi nastupa 8 reprezentacija podijeljenih u dvije grupe. Ovaj značajan sportski događaj podržao je grad Bijeljina i Savjet ministara Bosne i Hercegovine. Ovo je veliki događaj za grad Bijeljinu, a također i za Bosnu i Hercegovinu, normalnu Republiku Srpsku. Sport je pokazao da sigurno širi ono što je najbitnije, to jedinstvo, jednu vrstu ljubavi koja je u sportu uvijek dominantna, a normalno na terenu pobeđuju najbolji. Ono što je najbitnije jeste i posle ovih utakmica druženje koje će biti svakodnevno u našem gradu. Drago me što je drugi put grad Bijeljina odabrana kao domaćin, jer smo pokazali da i ovakve turnire na visokom nivou možemo biti organizatori. Sam broj od preko 150 odbojkaša sa područja Balkana pokazuje koliko je važno učešće na ovom događaju. Ovaj događaj je jako važan za ovaj dio Evrope zbog toga što je prijateljski. Sve zemlje igraju prijateljski. Važnije je svakako evropsko prvenstvo, ali ovo balkansko je važno za razvoj mladih i odbojke u ovom dijelu Evrope. Želim da se zahvalim svima na gostoprimstvu i nadam se dobrim rezultatima. Ova naša generacija sigurno se razvija i cilj našeg rada sa juniorima da što više izbacimo seniora koji će moći da osvajaju medalje na evropskom nivou. Naravno, to je cilj svih ovih reprezentacija na balkanskim prostorima da iznedre te seniorske reprezentativce i zato je izuzetno važno ovo takmičenje za sve nas da odmerimo snage gdje se nalazimo u ovom momentu jedni protiv drugi. Bijeljinci su prije dvije godine bili organizatori Balkanskog prvenstva za juniorke kao i završnice Balkanskog kupa klubova.